Najjači ljudi sveta nadmetaće se 22. i 23. jula u Novim Kozarcima i Kikindi. Dani Luda je učlanjeni su u Svetsku asocijaciju Great Pumpkin Commonwealth. Rezultati takmičara u kategoriji teških i dugačkih bundeva bit će svetski priznati. Vožnja fijakerom kikinskim ulicama u nedelju. Grad Kikinda i sportski centar Jezero po drugi put bit će domaćini 3x3 basket turnira Mammoth Open. U Kikindi u subotu pretežno sunčano, temperatura do 28 stepeni. Poštovani gledaoci, dobroveče. Ovo je dnevnik televizije Kikinda. Ja sam Aleksandra Đuran. U Novim Kozarcima i Kikindi 22. i 23. jula bit će održano Strongman takmičenje. Prvi put u našoj sredini ovo nadmetanje bit će u okviru Lige šampiona sveta. Najavljeno je učešće 14 takmičara iz 13 zemalja. Strongman Eurocup u organizaciji Bodybuilding kluba Sloboda iz Novih Kozaraca ove godine proslavlja 20 godina, a značajan jubilej bit će obeležen takmičenjem najboljih svetskih snagatora koji se nadmeću u Ligi šampiona sveta. Dragan Bogojević iz kluba Sloboda rekao je da će se takmičenje održati u dva dana, i to prvo veče u Novim Kozarcima, a drugo u Kikindi. Prvi put je odobreno da Liga šampiona traje dva dana. Obično Liga šampiona traje samo kad su finale. A nama je izašao gospodin predsednik Marcel, izašao u susjed zato što sam ja tražio da se održi ta tradicija naša u Kozarcima, koja je brend sela i po tome se prepoznamo i grad i selo. Disciplina će biti 6 disciplina, prve 3 discipline će biti u Novim Kozarcima i druge 3 discipline će biti u Kikindi. Znači, prva disciplina će biti u Novim Kozarcima, Merlin disciplina. To će biti gokličine gume 400 kg 4 puta i nošenje po 3 džaka. Od 110 kg na platformu od 1,30 m, ali to će biti, po prvi put će biti dešavanje da će se paralelno dva takmičara da se takmiče na jednoj disciplini. To nikad nije bilo kod nas, ali to u Liga šampiona se praktikuje. A druga disciplina će biti viking press, dizanje palete brašna će se dizati iza glave, znači pritisak će biti preko 150 kg na tom takmičaru. I treća disciplina će biti Herkules hvat, ona je naša čuvena ta disciplina koja u svetu nema niko takvu, ima disciplinu takvu, ali nema niko te cevi od preko 300 kg težine. Obično idu do 160, 180, 200 kg, kod nas su 300 kg ta cevi koji su strahovito jaka. Evo samo mogu da kažem, Matjaž Belša koji je bio prvak sveta iz Slovenije, on je plafon i držao neki 40 sekundi, tako da je to strašno teška disciplina i jako atraktivna i tako da. A ove druge tri discipline će se biti, održat će se u gradu, bit će vučenje kamiona od 12 tona, sedeći, znači po prvi put baš u grada trgu će biti, a druga disciplina će, peta disciplina biti joko, nošenje 4 devojke će nositi, isto će biti paralelno sa dva takmičara, i šesta disciplina bit će konarnom krug, nošenje isto devojaka u krugu. Organizatori najavljaju 14 takmičara iz 13 zemalja. Među njima će biti i Dragan Bogojević kao veteran i Nemanja Tasić, koji predstavlja Srbiju, rekao je Dragan Stjepanović, predsjednik Bodybuilding kluba Sloboda, i dodao da takmičenja počinju u 17 sati. Kada su pitanju takmičari koji dolaze u našu zemlju, to su sve svetske poznate zvezde. Tako dolazi nam trenutno prvak Kevin Ritter, Holanđanin, čovjek fizičkih predispozicija 2 metra i 170 kg. Zatim dolazim najviši čovjek u istoriji strongmana, Irac Hogan, čovjek visok 2 metra i 12 cm i 200 kg. Dolazi nam poznata zvezda sporta, letonac Denis Zagiris, dolazi nam takmičari iz Sjedinjenih Američkih Država, takmičari iz Britanije, iz Holandije, iz Španije, takmičari iz Mađarske, iz Rumunije, dolaze nam takmičari iz Bosne i Hercegovine. Inače, Bosnu i Hercegovinu, interesantno je to napomenuti, da će predstavljati Damir Strojl. Damir Strojl je poznat našoj publici od ranije. Damir je uspio da stekne mogućnost da se kvalifikuje u Strongman Ligi šampiona i na adekvatan način da predstavlja svoju zemlju. Ovo takmičenje je velika šansa za naš grad da maksimalno promoviše sve svoje potencijale, jer Ligu šampiona sveta prenosi 95 svetskih televizija, dodao je Nikola Lukač, gradonačelnik, i napomenuo da je ove godine takmičenje za najjačeg čoveka podignuto na viši nivo. Poslednjih nekoliko meseci ove velike sportske manifestacije nekako postaju tradicionalno da se održavaju ovde u Kikindi
I mislim da smo na dobrom putu da pre svega i turistički, u onom turističkom smislu, sportskom, da privučemo pažnju svih iz ovog regiona, da dođu, da budu gosti u Kikindi, da se, ko nije bio ranije u Kikinde, da se uveri sve lepote grada Kikinde, da pokažemo koliko smo gostoljubivi, kakvi smo domaćini, a publika koja bude došla da posmatra ovih šest disciplina i ove momke koji su stvarno oni pravi sportisti, da pokažu koliko su jaki, znači za Kikindu, za promociju. Siguran sam da će svako ko bude došao da gleda ovaj spektakl 22. i 23. jula moći da uživa u veštinama, u stvari, koja će nam pokazati ovi momci. Kao što smo mogli da čujemo, to će biti praktično iz celoga sveta. Siguran sam da će možda u nekom poslednjem momentu biti još neki takmičari. Siguran sam da će dobra organizacija odjeknuti ne samo u Kikindi, u Srbiji, kompletnom regionu, nego će za Kikindu čuti praktično ceo svet. Grad Kikinda jednostavno prepoznaje ovakve manifestacije, pogotovo svetskog nivoa. Zaista smo se potrudili da maksimalno ispoštujemo uslove Lige šampiona koji su tražili od nas. Svi uslovi su ispoštovani, vreme početka takmičenja i u Kozarcima i u Kikindi nije možda atraktivno za našu publiku, pošto je letnji period, ali iz razloga zato što su organizatori zahtevali zbog takmičara koji se pripremaju, znači u to vreme uopšteno, znači da odrede svoje discipline najbolje što mogu. Jednostavno smo morali da pristanemo na tu satnicu. Satnica je, kao što je već poznato, 17 časova počinje i u Novim Kozarcima i u subotu, znači 23. u Kikindi. Jednostavno, oko same te organizacije na našem trgu bit će zaista spektakularno, zato što će se obezbediti i sama tribina za specijalne goste koji će dolaziti po pozivu. Bit će kulturno-umetnička društva i u Kozarcima i u Kikindi. Naše udruženje žena će pripremati, znači, svoje astronomske, znači, stvari, predstaviti kako takmičarima, tako i publici koja će doći iz svih krajeva Srbije i okruženja. Zahtevne i atraktivne discipline svake godine privuku veliki broj gledalaca, a ove godine očekuje se rekordan broj gostiju, među kojima i iz susednih zemalja. Zahvaljujući zajedničkim aktivnostima, Udruženja Kikindska Ludaja i Turističke organizacije Kikinda, Dani Ludaje učlanjeni su u svetsku asocijaciju Great Pumpkin Commonwealth. Rezultati takmičara u kategoriji teških i dugačkih bundeva bit će svetski priznati. Tradicionalna i najveća kikinska manifestacija Dani Ludaje zvanično je učlanjena u svetsku asocijaciju Great Pumpkin Commonwealth, tako da će rezultati takmičara u kategoriji teških i dugačkih bundeva biti svetski priznati. Ovo je rezultat zajedničkih nastojanja Udruženja građana Kikinska Ludaja i Turističke organizacije grada. Proučio sam na internetu gde je ta asocijacija, kakvi su uslovi da se učlanite u tu asocijaciju, i u pitanju je bilo potrebno da se uplati taksa od $430 preko PayPala. Konkurisao sam od gradskih sredstava koje daju udruženjima građana. Projekat je proizvodnja i prerada Ludaje i promocija Dana Ludaje. Te sam dobio sredstva od grada u iznosu od 130.000 dinara i 50.000 dinara je bilo određeno za taksu za učlanjenje u asocijaciju Great Pumpkin Commonwealth. S
Sedište asocijacije je u Sjedinjenim Američkim Državama, a ona ima svoj ogranak i u Evropi. Okuplja uglavnom individualne proizvođače, ali ima i manifestacija i lokalnih samouprava. Da se na Kikinskim danima Ludaje sve odvija po pravilima, proverit će sudija Svetske asocijacije koji će doći na predstojeću manifestaciju. Oni imaju tu naviku i običaj da na svim merenjima prisustvuje neko od zvaničnih sudija, kojih ima, mislim, šestoro, i zna se, njihove imena se znaju, neko od njih će doći u Kikindu i pratiti našu manifestaciju, posebno zato što smo sada novi i prvi put, da bi oni bili sigurni da sve ono što je obaveza svih članova, da ćemo mi to ispoštovati. Udruženje Kikinska Ludaja osnovano je 2020. godine sa ciljem da popularizuje proizvodnju bundeve, podstakne proizvođače, radi na brendiranju Kikinske Ludaje i proizvoda od nje, kao i da poveže proizvođače i pomogne im u nastupu na tržištu. Pre 10 godina mi uopšte nismo imali takmičare, uglavnom su bili iz drugih gradova, a već pre prošle i pretprošle godine mi imamo i takmičare i u obe kategorije. Naredni Dani Ludaje biće održani od 15. do 18. septembra. Pripreme uveliko traju, a biće i dodatnih podsticaja za takmičare, saznajemo u turističkoj organizaciji. Ono što je možda evo sad ekskluzivna vest, da potrudit ćemo se da obezbedimo dodatna finansijska sredstva za one koji eventualno budu oborili rekorde koji su bili u Kikindi. Zna se da je najteža bundeva bila teška 639,5 kg i najduža u Kikindi 366 cm. Ako se pojavi neki proizvođač koji obori naše rekorde, mislim da ćemo uspjeti da nađemo finansijska sredstva, da ta dodatna stimulacija bude u visini 50% od prve nagrade. Udruženje Kikinska Ludaja radi i na zaštiti geografskog porekla Kikinske Ludaje, a elaborat je poslat Zavodu za intelektualnu svojinu i Ministarstvu poljoprivrede. Vožnja fijakerom Kikinskim ulicama za sve zainteresovane biće organizovana u nedelju od 18 sati. Sve koji žele da se provozaju Kikinskim ulicama fijakerom mogu da dođu na platovu ispred pijace gde ih očekuju članovi oba Kikinska konjička kluba. Poslepodnevna vožnja fijakerom je novina u turističkoj ponudi grada. U salonu muzeja Tera sutra u 12 sati biće otvorena izložba slikarke iz Beograda Sanje Crnjanski između osjećaja i opažaja. Sanja Crnjanski je završila studije na Fakultetu likovnih umetnosti na odseku slikarstvo. Doktorske umetničke studije završila je 2021. godine na istom fakultetu pod mentorstvom profesorke Jasmine Kalić. Izlagala je radove na više samostalnih i grupnih izložba u zemlji i inostranstvu, a dobitnica je i brojnih nagrada i priznanja. Na raskrsnici ulica Vuka Karadžića i braće Tatić danas oko 11 sati dogodila se saobraćajna nezgoda u kojoj su učestvovali putničko vozilo Opel Corsa i vozač električnog bicikla kojim je upravljao 38-godišnji muškarac. Kako je saopšteno iz policijske uprave Kikinda, oba vozila kretala su se u istom pravcu, ali je usled preticanja došlo do kontakta. 38-godišnji muškarac, koji je upravljao električnim biciklom, tom prilikom zadobio je lakše telesne povrede i nakon obavljenog pregleda u Kikinskoj bolnici pušten je na kućno lečenje. Zbog planiranih radova na elektromreži u ponedeljak 11. jula od 8 do 9 sati, struje neće biti u ulicama Marka Miljanova u Kikindi, od Nemanjine do Srbobranske, kao i u Srbobranskoj od Marka Miljanova do Vojina Zirojevića. Grad Kikinda i Sportski centar Jezero po drugi put biće domaćini 3x3 basket turnira Mamut Open 2022. Svoje učešće potvrdilo je oko 30 ekipa, a za najbolje učesnike obezbeđene su vredne novčane nagrade. Na otvorenim terenima Sportskog centra Jezero u nedelju 10. jula po drugi put održat će se 3x3 basket turnir Mamut Open 2022 u sklopu roda prvenstva Srbije. Početak turnira i značajnog sportskog događaja za grad Kikindu zakazan je za 10 časova, dok utakmice za direktan plasman počinju u 20 sati. To je naš veliki projekat koji zajedno sa ljudima iz Košarkaškog saveza Srbije i sa ljudima iz Nacionalnog 3x3 Košarkaškog saveza Srbije organizujemo na naš velik ponos. To je već, mogu slobodno kažem, tradicija, pošto je drugi put i nadamo se da će se ta tradicija nastaviti. U nedelju, 10.7. sa početkom od 10 časova,
biće najbolje ekipe iz Srbije, moguće da se prijave ekipe koje nisu iz Srbije. To je zvaničan turnir, turnir za bodove, turnir koji je roda prvenstvo Srbije u 3x3 basketu i pobednik pored vredne nagrade novčane se ima direktan plasman na završni turnir u Beogradu. Faktički oni će se boriti za prvaka Srbije u 3x3 basketu, koji je sada već olimpijski sport, gde naša reprezentacija postiže najbolje moguće rezultate. Treći smo bili na olimpijadi, sad smo nedavno postali šampioni sveta u basketu 3x3, tako da Kikinda je na mapi, na košaraškoj mapi ne samo Srbije, nego na košaraškoj mapi i celog sveta, obzirom da je ceo događaj pod pokroviteljstvom FIBE, tako da je jedan velik događaj za Kikindu, velik događaj za Sport Centar Jezero, što samo dokazuje da Kikinda i jeste grad sporta. Svoje učešće najavilo je 30 ekipa, a za najbolje učesnike obezbeđene su vredne novčane nagrade. Za prvo mesto obezbeđeno je, pored plasmana na završni turnir, obezbeđena je nagrada od 100.000 dinara, plus pokloni od sponzora, drugo mesto je 20.000 dinara plus pokloni od sponzora i treće mesto je oprema Košarkaškog saveza Srbije. Ono na šta smo posebno ponosni, to je da imamo i juniorski turnir, tu je nagrada kotizacija, svu kotizaciju od tog juniorskog dela dobija pobednik, drugo i treće mesto je oprema Košarkaškog saveza Srbije i ono što me posebno radi, zbog čega u stvari i sve ovo radimo, bit će i turnir u kategoriji ispod 12 godina, gde će deca iz Kikinde, Novog Sada, Novog Bečeja, Zrenjanina probati na ovom profesionalnom terenu da odmere snage i za njih su obezbeđene medalje, pehari, robne nagrade itd. Poznato je da je Kikinda visoko kotiran grad na sportskoj mapi Srbije, a realizacijom još jednog turnira ovakvog kalibra to se još jednom i potvrđuje. Ja moram da izrazim jednu veliku zahvalnost s jedne strane, s druge strane da prepoznamo entuzijazam koji Sportski centar Jezero na čelu sa njegovim direktorom Dejanom Pudarom, odnosno i gradonačelnikom Lukačem koji je prošle godine došao ovde da podrži turnir i čitao ovu priču. Kako bih vam rekao, s jedne strane mi smo prošle godine imali jedan uslovno rečeno pilot projekat da Kikindu stavimo na mapu. Uspjeli smo, turnir je bio veoma uspešan ove godine i po broju prijavljenih ekipa i po kvalitetu prijavljenih ekipa. Ja moram da napomenem samo neke od ove godine, recimo ekipa Ralja, odnosno više se zovu Ralja Krupa, oni su aktualni šampioni Srbije, su potvrdili svoj dolazak, pazite, to su Masters ekipe koje igraju vrlo ozbiljne profesionalne turnire. Činjenica da dolaze u Kikindu, ajde, sad rekao sam jednu od, bit će tu još mnogo zaista kvalitetnih ekipa i ljubitelji košarke, odnosno ljubitelji 3x3 basketa, će imati priliku u nedelju zaista da uživaju u jednom vrhunskom kvalitetu vrhunskih Masters ekipa. Pudar je malo čas rekao jednu od najznačajnijih stvari, a po meni je ta ideja upravo na promociji 3x3-a s jedne strane, s druge strane klinci koji će doći tog dana da vide neke od svojih idola, ili ajde neke od ljudi koji su u top 10 na svetskom nivou profesionalnih igrača i mislim da je to negde pravi zalog za neku budućnost. Ova sportska manifestacija održava se u okviru Kikinskog leta koja organizuje turistička organizacija grada Kikinde uz podršku lokalne samouprave. U Kikindi sutra do 28 stepeni. U Srbiji u subotu umereno do pretežno oblačno, na jugu i istoku sa kišom, pljuskovima i grmljavinom, uz obilnije padavine ujutru. U ostalim predelima uglavnom suvo ili uz slabe padavine, uz postepeno razvedravanje prema kraju dana i večeri. Duvaće umeren do jak severozapadni vetar. Minimalna jutarnja temperatura do 19, maksimalna dnevna od 12 do 27 stepeni. U Vojvodini u subotu umereno do pretežno oblačno uz lokalne pljuskove sa grmljavinom i uz razvedravanje prema kraju dana i večeri. Duvaće umeren do jak severozapadni vetar. Minimalna jutarnja 20, maksimalna dnevna do 28 stepeni.
Kikindi u subotu prepodne sunčano, popodne pretežno sunčano. Duvaće umeren severni vetar. Minimalna temperatura 19, maksimalna dnevna 28 stepeni. Pogledajte kako nas vreme očekuje narednih dana. Poštovani gledalci, bio je ovo Dnevnik. Ostanite i dalje uz program televizije Kikinda.